Naučni tim je koristio naprednu tehniku magnetno-rezonantne tomografije da indirektno mjeri koncentraciju gama-aminobuterne kiseline u vizualnom dijelu korteksa djece tokom učenja i u poređenju sa odraslima. U studiji je snimano 55 djece uzrasta od 8 do 11 godina i 56 odraslih između 18 i 35 godina. 3 različita perioda su pokrivena: prije vizualnog učenja, tokom procesa učenja i nakon učenja. Rezultati su pokazali da nivo gama-aminobuterne kiseline kod odraslih ostaje konzistentan tokom čitavog eksperimenta, dok se kod djece taj nivo povećava. Ono što smo otkrili je brz skok nivoa gama-aminobuterne kiseline kod djece, povezan sa učenjem. I ne samo tokom procesa učenja, nivo je ostajao visoki u periodu nakon prestanka opijanja novih informacija, ističe Watanabe. Gama-aminobuterna kiselina je glavni inhibitorni neurotransmiter u centralnom nervnom sistemu kod sisara. Gama-aminobuterna kiselina djeluje na inhibitorne sinapse u mozgu, vezivanje za specifične transmembranske receptore u membrani plazme. Ona utiče na pre- i postsinaptičke neuronske procese. Zbog toga ovo jedinjenje igra važnu ulogu u procesu učenja novih informacija, a također ima i ključnu ulogu u stabilizaciji, odnosno periodu hlađenja, poslije učenja, tokom kojeg se krhke nove neuronske mreže konsoliduju i informacija uspješno skladišti. Period hlađenja je veoma važan za uspješno učenje i pamćenje, jer ukoliko se tokom njega dodaju nove informacije, dešava se fenomen tokom kog se prethodno naučene informacije brišu i uništavaju.